Ovo je Novi Zeland, a ovo je mapa koja pokazuje gdje su tačno nastanjeni ljudi koji žive na Novom Zelandu. Ukoliko pogledamo mapu Novog Zelanda, možemo da uočimo nevjerovatnu činjenicu da je skoro 80% Novog Zelanda nenaseljeno ljudima, što je poprilično čudno ukoliko malo bolje razmislite. Prvo, Novi Zeland je veći nego što smo inače pomislili da jeste, ali ima i veoma dobru klimu za ljude koji tamo žive. Ova država se sastoji od dva velika ostrva, južnog i severnog. Severno ostrvo je 14. po veličini, dok je južno 12. po veličini ostrvo u svetu. Ukoliko uporedimo veličinu ove države, dolazimo do neverovatnog saznanja. Novi Zeland je malo manji od Japana, isto tako nešto je veći od Britanije, sa identičnom klimom kao u samoj Engleskoj, da budem precizniji, sa istim periodom sunčanih i kišnih dana. Takva klima je pogodna za život sa toplim letima i blagim zimama koje su prepune kišnih dana. Slična klima kao na samom Novom Zelandu može da se pronađe na najrazvijenijim mjestima na našoj planeti koje broje veliku populaciju poput zapadne Europe koja ima preko 200 miliona stanovnika. Mexico City-a sa preko 10 miliona stanovnika, Vancouvera u Kanadi, ali i samog najnaseljenijeg dijela australijskog kontinenta. Uprkos klimi koja je više nego pogodna za život, koja je ista ukoliko je poredimo sa zapadnom Europom, uprkos tome što je Novi Zeland veći od Britanije, on je znatno manje naseljen. A koliko je Novi Zeland zaista slabo naseljen, možemo da vidimo ukoliko ga uporedimo sa Velikom Britanijom ili pak Japanom. Velika Britanija broji 67 miliona stanovnika, dok Japan, koji je neznatno veći od Novog Zelanda, ima 125 miliona stanovnika. Sa druge strane okeana, Novi Zeland ima svega 5 miliona stanovnika, što je otprilike populacija koja je malo veća od Hrvatske. Ono što je još čudnije, druga mnogo manja ostrva na našoj planeti imaju veću populaciju od Novog Zelanda, poput Jave, Singapura, Honšua, Dominikanske republike. To su sve manja, znatno manja ostrva. Kao što je na primjer Java koja ima 120 miliona stanovnika, dok samo Severno ostrvo koje je deo Novog Zelanda, a koje je slične površine poput same Java, ima svega 3 miliona stanovnika. Prosječna gustina naseljenosti u Britaniji je 281 čovjek po kvadratnom kilometru, dok je to na Novom Zelandu ta gustina naseljenosti 18 ljudi po kvadratnom kilometru. Tako da nakon svega ovoga što ste čuli dolazimo do pitanja, zašto je Novi Zeland prazan uprkos svim ovim činjenicama, odnosno povoljnoj klimi, veličini, ali i samoj ekonomiji koju nisam spomenuo? Vjerovali ili ne, ali odgovor na ovo pitanje je više nego interesantan i što više zagrebete unutar samog pitanja, odnosno unutar samog Novog Zelanda, dolazite do više nego fascinantnog odgovora. Uzmimo za primjer da je glavni grad Auckland najnaseljeniji grad na Novom Zelandu sa 37% ljudi od svih ljudi koji žive na ovoj ostrvskoj zemlji. S obzirom da u ovom gradu živi preko 2 miliona stanovnika, a da ceo Novi Zeland ima svega 5, dolazimo do prvog jako čudnog podatka da je ovo najcentralizovanija zemlja na svijetu. Na samom Severnom ostrvu na kojem se i nalazi grad Auckland imamo još 3 velika grada, dok na južnom većem ostrvu imamo jedan jedini grad sa populacijom iznad 100.000 stanovnika. U pitanju je grad Christchurch i ukoliko izuzmemo ovaj grad, ostaje nam veliko prostranstvo južnog ostrva koje je veličine Holandije i Belgije sa svega 6 stanovnika po kvadratnom kilometru. Opet, i ovo je više nego čudno jer je pre svega 100 godina južno ostrvo bilo znatno naseljenije od severnog. Zašto tako malo ljudi imamo na tako velikom ostrvu? Kao prvi logičan odgovor na to zašto je Novi Zeland tako slabo naseljen jeste njegova izolovanost od ostatka sveta, jer ukoliko pogledamo kartu sveta, ukoliko uporedimo zemljinu hemisferu i vodenu hemisferu, dobit ćete jasnu sliku o čemu pričam. Jer upravo na osnovu te slike možemo da vidimo da je Novi Zeland smešten unutar samog centra, međutim, uprkos tome, njihov najbliži susjed je Australija, ista ta Australija koja je udaljena 2000 km od samog Novog Zelanda. Ostali naseljeni delovi su baš daleko, a najbliži su Havaji i Antarktik. Koliko je Australija zaista daleko od Novog Zelanda, možemo da vidimo na osnovu sljedećih podatka. Let između Aucklanda i Sidneja traje 4,5 sata, što je otprilike slično letom između Londona i Istanbula. Tako da, izolovanost Novog Zelanda je više nego očigledna i to je najudaljenija tačka koju čovjek može da posjeti na našoj planeti, a da je pogodna za život. Istorija nas također može naučiti nekim stvarima, jer istorija Novog Zelanda je podjednako zanimljiva. Starosedeoci ovog ostrva su Maori, narod koji je nastanio ove krajeve 1200. godine nove ere i koji je tamo nesmetano živeo sve do dolaska kolonijalnih imperija 1800. godina. Od tog momenta Maori populacija je sa nekih 200.000 stanovnika naglo opala na svega 30.000 zbog sukoba sa Evropljanima, ali i zbog odbijanja da se asimiliraju sa narodom Evrope.
Kao glavni kolonijalisti pojavljuju se Britanci, koji su zajedno sa Ircima, ali i drugima, nastanjili Južno ostrvo i to prvenstveno iz razloga što je Severno ostrvo bilo nastanjeno Maori narodom, pa su tamo bili učestali sukobi sa njima, ali zbog toga što je na jugu bilo mnogo više zlata i drugih sirovina koji su bili potrebni kolonijalistima, međutim, nakon uspostavljanja kontrole nad cijelim Novim Zelandom, Britanci su se preselili na Severno ostrvo, koje je do današnjih dana ipak znatno više nastanjeno. Razlog zašto su Maori, a posle i Britanci, nastanili Severno ostrvo, a ne Južno, leži u čistoj geografiji. Reljef Severnog ostrva je znatno pogodniji za život u poređenju sa Južnim, koji je više planinski. Upravo se na Južnom ostrvu sudaraju dve tektonske ploče, koje iz tog razloga formiraju ogroman planinski lanac. Sa najvišom nadmorskom visinom od 3720 metara, to je ravno alpskom planinskom lancu kakav imamo u Italiji, Austriji, Francuskoj i Švajcarskoj. Zamislite samo ovo, ceo kontinent Australije nema planinu više od 2200 metara. A 2000 km dalje imamo jedno malo ostrvo u poređenju sa kontinentom kakva je Australija, a koji ima 19 vrhova koji su iznad 3000 metara. Upravo pomenuti lanac planina na Južnom ostrvu, koji je dug 500 km, stvara nekakav svojevrstan prirodni zid koji onemogućava vlažnom vazduhu da dopre do ostatka ostrva. Pa tu imamo jako malo padavina, dok sa druge strane imamo ogromne planine i još više padavina. Upravo iz tih razloga dobijamo nenaseljenost, odnosno dobijamo 6 stanovnika po kvadratnom kilometru, što i jeste slučaj sa Južnim ostrvom. Sa druge strane, na Severnom ostrvu situacija nije toliko loša, imamo znatno povoljnije vremenske uslove sa normalnim padavinama, koje su ravnomerne jer ne postoje tako velike planine kao što je to slučaj sa jugom. Isto tako, Severno ostrvo je bliže ekvatoru, pa mu ta činjenica omogućava znatno toplije vreme, pa su sami uslovi za život znatno povoljniji. Bolja klima praćena toplijim vremenom, dužim kišnim periodima koji su jednačeni i konfiguracija terena koja je pogodnija za poljoprivrednu agrokulturu, omogućava ljudima da žive na severu u znatno većem broju nego što je to slučaj sa jugom, odnosno Južnim ostrvom. Ali tu svakako ne smemo ni da zaboravimo samu konfiguraciju terena koja je povezana sa vulkanima koji se nalaze na Novom Zelandu, a koji opet omogućavaju sljedeće. Na Novom Zelandu imamo vulkane koji su više aktivni na severu nego na jugu, što omogućava distribuciju minerala koji su neophodni za uzgajanje poljoprivredne agrokulture. Uprkos tome, mi imamo samo 2% teritorije Novog Zelanda koji je pogodan za poljoprivredu, dok je veći deo terena takav da je više nego savršen za uzgajanje životinja. Pa tako na Novom Zelandu imate više ovaca nego ljudi jer se prema procenama novozelandskih vlasti na ovom ostrvu nalazi preko 30 miliona ovaca u poređenju sa svega 5 miliona stanovnika. Uprkos tome što je Novi Zeland relativno nenaseljen i u potpunosti izolovan od samog sveta, on je vodeći izvoznik vune, jedan od najvećih snabdevača hrane koji godišnje prehrani 50 miliona ljudi na svetu, što ga čini značajnim činiocem uprkos izolaciji. To bi bilo to što se tiče ove teme. Nadam se da ste zadovoljni istom i da ćete u znak podrške lajkovati ovaj video i prijaviti se na moj kanal. Isto tako, rekao bih samo da živimo u jako teškim vremenima i da je sistem takav da je zastareo i da upravo iz tog razloga naša deca pate. Imamo ozbiljnih problema jer nam se sve više uskraćuje ljubav, a promoviše blud i nemoral. Iz tog razloga postali smo poput robota i zato smo doživjeli da nam mladi životi nestaju kao da je u pitanju nekakva video igra. I nije nam igrica kriva, niti onaj ko je sa one strane ekrana. Najveći krivci smo mi sami, jer smo dozvolili da nam nemoralni edukuju decu. Neka vas anđeli čuvaju, počivajte u miru. Toliko od mene.